Slovački festival dečijih novokomponovanih pesama Leti pesma leti prvi put je održan 1991. godine. U početku je festival bio lokalnog karaktera, kasnije je postao sve manjinski na kome učestvuju deca, kompozitori i tekstopisci iz cele Vojvodine. Ovogodišnji 19. po redu biće održan u subotu 16. decembra u Domu kulture u Kovačici. Ovo je znači 19. po redu festival novokomponovanih dečijih pesama Leti pesma leti. S obzirom da sam festival od osnivanja broji 26 godina, pošto je osnivan 1991. godine, ali tih godina kad je bilo, jel koliko znamo, to ratno stanje, nije se održavao, tako da sada je 19. po redu. Imamo 12 učesnika, 6 su iz Kovačice, a 6 su iz drugih sela. Solisti će pevati uz pomoć matrice, a uz pratnju hora. Festival je takmičarskog karaktera. Uručene će biti nagrade za najbolju kompoziciju, tekst i interpretaciju. Ovim putem se pozivaju svi građani da dođu i daju podršku mališanima. Festival počinje u 18 sati. Treba, znači, po mom mišljenju, da se da podrška toj deci, znači budućim talentima. S budućim neki su i sad već talenti i naravno to su dečije pesme, one su onako fine, prijatne za slušanje i uvek raditi sa decom, gledati decu, to je najzanimljivije, kao što je poznati filozof rekao da duša se leči u vremenu provedeno sa decom. Tako da svi su dobro došli. Organizatori festivala Leti pesma leti su Dom kulture 3. oktobar i Osnovna škola Mlada pokolenja. Festival su finansijski podržali Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine u Srbiji, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka i opština Kovačica. Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine je ovaj festival uvrstio među 7 manifestacija od značaja za Slovake u Srbiji.